povod za ovaj dolazak i ovaj ovako veličanstven skup za nas je temeljna rekonstrukcija nama veoma značajnog odeljenja i veoma značajnog segmenta Instituta za majku i dete, a to je odeljenje za dijagnostiku i lečenje oboljenja pluća. Ovde je napravljen jedan veliki pomak, ne samo u prostornom smislu, već i u kvalitativnom smislu. Deci se pružaju daleko bolji uslovi za boravak, kao i lečenje. Ova ustanova je osnovana 50. godine i još tada Ujedinjene nacije i u saradnji sa institucijama Sjedinjenih Američkih Država su doprineli da se razvije određena koncepcija razvoja i praktično da se formira ovakav institut zajedno sa idejama koje su proistekle od naše kolege čije ime je ugrađeno u ime Instituta za majku i dete, znači dr. Vukan Čupić. Ovo je, da kažem, početak i najava rekonstrukcije instituta u celini i iz ovoga možemo mnogo toga da naučimo. Kada je reč o kvalitetu, kada je reč o, da kažem, mogućnostima planiranja i predvidivosti, jer veoma je važno da deca što pre i u što kraćem periodu dobiju uslove za optimalnu dijagnostiku i optimalno lečenje. Mi smo to na ovaj način dobili i veoma smo zahvalni narodu i ambasadoru Sjedinjenih Američkih Država za ovu donaciju koja će doprineti da se institut i dalje razvija kao jedna od većih i sigurno najveća pedijatrijska ustanova u Srbiji.